Aleksa Bečić je u obraćanju okupljenima poručio da se niko nije okupio zbog fotelja, nego da bi branio izbornu volju građana. Istakao je da mu je srce puno i poručio da iza sebe ima ujedinjenu Crnu Goru, ljude svih vjera i nacija. Zaustavili smo njihovu namjeru da u februaru mjesecu po kratkoj i ubrzanoj izdajničkoj proceduri izaberu novu antidemokratsku manjinsku vladu. Nema više mogućnosti, nema više formalno pravne mogućnosti da to sprovedu po kratkom naumu kako su bili zamislili u februaru mjesecu. Sada je sve formalno pravno i sada je sva formalno pravna moć u rukama predsjedavajućeg skupštine, potpredsjednika skupštine gospodina Strahinje Bulajića. Drugo, ono što je veoma značajno što se desilo u prethodnim danima, nema odlaganja izbora. Idemo 27. marta na izbore u Beranama i Upcinju, a krajem maja u Podgorici, Bijelom polju, Baru, Danilogradu, Zeti i drugim crnogorskim opštinama. Na protestu su bili ministri financija i socijalnog staranja i ekonomskog razvoja Milojko Spajić i Jako Milatović, koji su izjavi za Srpsku radioteleviziju kazali da su se pridružili protestu i slobodnom narodu koji je ustao da odbrani izbornu volju od 30. augusta. Hvala što govorite za Srpsku televiziju. Evo i večeras veliki narodni skup. Vaši neki utisci, impresije, šta je cilj svega ovoga i kako vidite cjelokupnu situaciju? Pa mi kao i ostali građani dijelimo njihovu zabrinutost za trenutnu političku situaciju koju mislimo da je potpuno nepotrebna i mislimo da je Crna Gora dovedena u jednu lošu situaciju, da politika vodi ekonomiju, da politika diktira tempo ekonomiji. Zaustavili smo jedan investicioni ciklus koji je trebalo da se desi ove godine. Imamo i kredit rating agencije i međunarodne organizacije koje sad signaliziraju nestabilnost u Crnoj Gori i time svi su povukli ručno što se tiče razvoja Crne Gore. Bojim se da je ovo krenulo, da su neki ljudi svojim potezima poprilično politikanskim ugrozili sve ove rezultate koji su postignuti u dijelu ekonomije i financija u prethodnih godinu i nešto dana i da ako ovako krenemo, bojim se da će se sve ovo završiti. U izjavi za našu televiziju poslanik demokrata Zdenka Popović je kazala da je izdata narodna izborna volja 30. augusta, a da trenutnu političku situaciju u Crnoj Gori mogu da riješe vanredni parlamentarni izbori. Svakako ne smijemo dozvoliti da se političkim inženjeringom prekraja izborna volja građana. Građani moraju da daju sud na izborima. Dakle, ako se ne formira manjinska vlada iz reda parlamentarne većine i ako se ne daju čvrste garancije da se neće ići sa DPS-om i da neće DPS podržavati manjinsku vladu, o čemu kolege ne žele da pričaju. Slično mišljenje ima i Marko Ljujić, predsjednik opštinskog odbora demokrata iz Bijelog polja. Cilj protesta je prvenstveno da se stane na kraj izdaji i da se kaže jedno veliko ne onima koji su krenuli putem prekrajanja izborne volje građana. Na skupu je govorio i maturant ekonomske škole iz Podgorice Mitar Paunović, koji je poručio da je pravo vrijeme da cijela generacija digne glas i da ne dozvolimo ono što se dešava, dok je magistrant Filozofskog fakulteta Marko Popović kazao da su se okupili ne da bi branili fotelje, već zbog budućnosti omladine. Za subotu je najavljen protest u Nikšiću, a srijedu opet u Podgorici. Nakon Bečićevog govora okupljeni su krenuli u šetnju Podgoricom.